Niz godina ima dobru suradnju s Prehrambeno-tehnološkim i poljoprivrednim fakultetom te poljoprivrednim institutom. Raznim zajedničkim projektima znanost implementiraju poljoprivredu i gospodarstvo, a takva suradnja treba se pojačati i s Osječkim ekonomskim fakultetom, koji ima vrsne stručnjake iz područja ekonomije i financija. Zato su županija i taj fakultet dogovorili intenzivniju suradnju. Odnose se na reformu, i to radikalnu reformu poreznog sustava, regionalizaciju i funkcioniranje u budućnosti hrvatskih regija i dakako u sve to uklopiti i teritorijalni ustroj, odnosno razvoj gospodarstva u tim regijama, a onda njihovu povezanost na nacionalnoj razini. Vjerojatno ćemo u vrlo kratkom vremenu predočiti nekoliko projekata koji u ovom trenutku za koje smatramo da je realno da se mogu realizirati, a i prije svega to bi se odnosilo na jedan širi pristup potencijala koje županija ima i koje bi se mogli ponuditi kao mogućnost za investitore kojima bi se to činilo interesantnim. Treba utvrditi kadrovski potencijal županije te kapacitete u gospodarstvu kao i sirovinske osnove trebate proizvodnju. Samo su neke od tema o kojima će se razgovarati na idućem susretu. Obje strane složile su se da je Zračna luka Osijek veliki, ali nažalost neiskorišten kapacitet koji treba oživjeti.